Ali još je neverovatnije činjenica Lankovića napravio Milan Tepić. Beogradski... Oko 40 diploma. Jedan od najdražih su mi kada sam u osnovnoj školi bio treći na republičkom takmičenju iz fizike. A druga najdraža diploma mi je iz regionalnog centra za talente, bio sam prvi na republičkom za celu osnovnu školu, to jest za 6. i 7. i 8. Bave istraživanjem, Milan i Nikola sarađuju u nauci. Međutim, kakva je situacija kada su na podijumu? Da li ste bili nekada ljutiti rivali? Godinu dana se već borimo jedan protiv drugog, ono se takmičimo, zato što je on prešao u stariju kategoriju starih omladinaca, koja je kategorija 16 do 19 godina, i godinu dana se takmičimo jedan protiv drugog. I kakva je situacija, koja je bolji? Pa, trenutno je brat bolji, jer je naravno i stariji, ali treniranjem vidjet ćemo. Regulisana gradnja oblakodera viših od 300 metara,